foliarno đubrivo prirodnog porekla sa aminokiselinama. Povećanje prinosa i poboljšanje kvaliteta plodova i pod stresnim uslovima. Bez štetnih ostataka. Isabion. Syngenta. Kada svoju stoku hranim, okrećem se dobroj hrani. Treba prirast da poraste, hrana produktuje, zna se. Da li je pile ili prase, uz hranu će da poraste. Maksimalno sve da bude, to je ono što mi nude. Hrana produkt, proizvodnja stočne hrane, bez mane, Salaš Noćajski, Stojana Čupića bez broja, 022-650-033. Hrana produkt. Naš Merkuri tera gljivice sa njivice. Oslobađa šećernu repu pegavosti lišća i daje joj više šećera. Mi smo Magan, doktori za biljkice. Mi lečimo, hranimo i branimo vaše useve. Dobrodošli. Još jedan agrodan je pred vama. Koje smo to teme izdvojili za danas, pogledajmo u narednim minutima. Proizvođači višanja iz okoline Oplenca su nezadovoljni otkupnom cenom, te prete blokadom puteva u tom delu Šumadije početkom iduće sedmice. Rumunija je osumnjičena da je izvezla šumsko voće zaraženo virusom hepatitisa u veliki broj zemalja Evropske unije. Na području opštine Vladičin Han sve je više zainteresovanih za bavljenje kozarstvom. Klasterizacija je jedan od 12 strateških pravaca koje pokrajinska vlada utvrdila u svom programu za podsticanje privrede i preduzetništva. Proizvođači višanja iz okoline Oplenca su nezadovoljni otkupnom cenom, te prete blokadom puteva u tom delu Šumadije početkom iduće sedmice. U selu Vinča kod Topole, gde su najveći proizvođači višanja u Šumadiji, održan je skup povodom najavljene otkupne cene od 60 dinara za kilogram. Glavna berba počinje u ponedeljak i sa tom cenom, kako ističu, nemaju račun ni da peške ulaze u voćnjake, jer takva cena ne obezbeđuje ni troškove berbe. Predsednik opštine Topola Dragan Jovanović obećao je proizvođačima višanja da će razgovarati sa ministrom poljoprivrede Goranom Kneževićem i da će tražiti pomoć vlade Srbije. Rumunija je osumnjičena da je izvezla šumsko voće zaraženo virusom hepatitisa u veliki broj zemalja Evropske unije, a najveći broj isporuka povučen je iz prodaje u Italiji. Osim Rumunije, Poljska i Bugarska su također osumnjičene da su isporučile zaraženo šumsko voće zemljama Evropske unije. Službe za bezbednost hrane najavile su uvođenje vanredne situacije u vezi sa ovim, a otvorena je i istraga o tome odakle je sve isporučeno zaraženo voće. Početkom godine Rumunija je bila umešana i u drugi skandal u vezi sa hranom, isporukom konjetine pod etiketom govedine. U selu Stubal na području opštine Vladičin Han Zoran Stevanović poseduje malu farmu koza koju u narednom periodu uz pomoć supruge i sina namerava da proširi. Nakon što je ostao bez posla, Stevan je izgradio objekat i krenuo sa radom. Vremenom, kako je sticao znanje i iskustvo, rastao je i obim proizvodnje. Mi smo krenuli od nule, nikakvu pomoć nismo dobili, sve su naša sredstva, jedino što nam je opština 2010. godine izašla u susret i postavila ove trafo ovde gde je na dalekovod. To je opština investirala. Sve ostalo smo mi sami gradili. Doveli smo gradsku vodu negde 350 metra, izgradili smo ove zgrade. Počeli smo sa prvo nekih 38 koza, pa smo došli na 60 i tako smo povećavali to stado i došli smo sad za neki preko 100 koza. Imamo negde oko 100 muznih koza. Zoran kaže da bi trebalo da se podigne više mini farmi kao što je njegova, jer je Vladičin Han idealno područje za kozarstvo. Veći broj ozbiljnih i udruženih proizvođača našao bi put do ozbiljnih kupaca. Da se izgradi jedna mini mlekarica, bit će lakše i za mene i za svih ostalih. Sve što budemo više proizveli, moći ćemo da prodamo i na strano tržište. Inače, kod nas je već nešto malo prezasićeno, u stvari platežna moć je mala i ne možemo da plasiramo baš u toj meri naše proizvode. Zato me raduje da lokalna samouprava već pokreće neke stvari
i da ćemo sigurno najverovatnije možda ove godine i sljedeće godine povećati brojno stado. Ovaj vredni domaćin ima nameru da proširi svoje stado na broj grla koji je optimalniji i isplativiji za proizvodnju. Možda za naredne dvije godine stoje 180 do 200 muznih koza. Bilo bi to nešto najekonomičnije za jedno domaćinstvo u tom delu. Mleko trenutno ne plasiramo nigde, mi sami muzemo negdje tako 270 do 320 litra. Prodajemo nešto ovdje na farmi, nešto prodajemo u Vranju, Vladičnu Hanu, Surdulicu, a ostalo što ne prodamo, preradimo u sir. I tako, prodajemo sir. Sir trenutno je 400 dinara, što nije ekonomski. Mleko je 70 dinara, surutka je 30 dinara. Okolina pod pašnjacima pravi je raj i dobra ekonomska prednost za uzgoj koza. Međutim, da bi se broj kozara značajno povećao, potrebni su i ljubav, volja i mnogo rada, zaključuje Zoran. Klasterizacija je jedan od 12 strateških pravaca koje je pokrajinska vlada utvrdila u svom programu za podsticanje privrede i preduzetništva. Samo interesnim udruživanjem proizvođača u klastere mogu da se postignu dobri rezultati na tržištu, izjavio je pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Asin na ozvaničenju početka rada klastera Panonska rakija, poslovnog udruženja osnovanog u aprilu ove godine. On je najavio da vlada Vojvodine namerava da u sljedećih godinu dana sve delatnosti u pokrajini objedini u klastere, kako bi male i srednje preduzeća bila uspešnija u nastupima na stranom tržištu. Agrodan vam danas donosi još zanimljivih tema. U drugom delu emisije pogledajte. U toku je masovno polaganje jaja kukuruznog plemenca, pa se u usevima gde su jajna legla prisutna na više od 5% biljaka preporučuje zaštita. Ribnjak Kapetanski rit, koji se nalazi nedaleko od turističkog kompleksa Palić, proslavio je 60 godina postojanja. U toku je masovno polaganje jaja kukuruznog plemenca, pa se u usevima kukuruza, tamo gdje su jajna legla prisutna na više od 5% biljaka, preporučuje zaštita, savjetuje web portal Agroupozorenje. Zaštitu treba raditi preparatima Coragen ili Alverde plus Fastac u periodu od 25. do 27. juna. Na mestima gdje su jajna legla prisutna na više od 10% biljaka nakon ovog tretmana, preporučuje se u periodu od 1. do 3. jula još jedan tretman preparatima Actelic ili Etiol. Ukoliko je već rađena zaštita pomenutim preparatima, ovaj tretman nije potreban. Ribnjak Kapetanski rit proslavio je 60 godina postojanja. Nedaleko od turističkog kompleksa Palić na 670 hektara površine vodenog ogledala proizvodi godišnje 1000 tona ribe, od čega je 80% šaran, a 20% tostolobik i jamur. Prvi je ribnjak koji je standardizovao poslovanje po ISO i HACCP standardima. Na rođendanskoj proslavi okupljene radnike i goste pozdravio je Kruna Nastasov, direktor preduzeća koji je tom prilikom pustio u rad novu crpnu stanicu za snabdevanje ribnjaka vodom. Ovom pumpom možemo da snabdevam vodu preko 60-70% kapaciteta vodom iz Tise. Prošlogodišnji period je u stvari period suša. Suše su ostavile ogromne posledice na Kapetanski rit. Znači, vodostaj u jezerima je bio smanjen negdje do 40 ili 50%, što je ogromna stvar za gubitak u ribnjacima i nama veliki problem, jer ambijentalni uslovi u ribnjaku su potpuno loši tada. Sada nećete imati takvih problema. Mi se nadamo i naravno možemo u svakom vremenu reagovati i imati normalan vodostaj u jezerima. Ljubitelji ribolova i prirode mogu da uživaju u kvalitetnim proizvodima, dobro poznatim i van granica naše zemlje. Mi smo ribnjak koji je dosta stabilan, koji ima jako kvalitetne proizvode, koji je priznat i poznat što u Srbiji, to i u okruženju. Naši partneri koji su i danas ovdje došli su iz Hrvatske, Bugarske, došli su iz Mađarske. Mi imamo konstantnu saradnju, mi smo ribnjak koji ima dozvolu za izvoz ribe u Evropsku uniju, tako da su to neki naši potencijali i neki naši kvaliteti i rezultati koji pokazuju, odnosno, ko smo mjeri.
Tajna njihovog uspeha leži u činjenici da idu u korak sa vremenom, primenjujući najsavremenija naučno-tehnička dostignuća. Mi smo stalni partner fakultetu poljoprivrednom u Zemunu, koji ima katedru za ribarstvo, stalni partner Prirodnom matičnom fakultetu u Beogradu, Naučnom institutu u Zemunu. Svi predstavnici tih firmi su danas došli ovde da zajedno sa nama proslave. Naravno, nauka je nešto što je nama potrebno, nauka je nešto što može da nam pomogne i naravno nešto što ćemo mi uvek podržati. Konstantno ulaganje u sve segmente proizvodnje donosi rast i obima i kvaliteta poslovanja. Kapetanski rit je od momenta te poslednje privatizacije ribnja koji je u konstantnom rastu i po pitanju proizvodnje i po pitanju svih tehnoloških instrumenata s kojima on radi. Tako da mi se trudimo i to se i vidi, mi smo ga umili u ovom periodu od tih nekih 7, 8, 10 godina gde se konstantno ulaži i u putnu infrastrukturu, elektrifikaciju, u vodosnabdevanje, u radnu snagu i u neke naše partnerske odnose sa našim što dobavljačima, što kupcima, što naučnim institucijama. Šaransko ribarstvo u Srbiji je, prema Krunovom mišljenju, možda jedno od najboljih u Evropi. To je tako zahvaljujući standardu koji godinama uspeva da se održi i radnicima koji svakodnevno doprinose kvalitetu finalnog proizvoda. 35 uglavnom stalno zaposlenih, proizvodnje 800 do 1000 tona ribe. Sve to plasiramo na domaćem tržištu. Imamo dobru saradnju sa Hrvatskom, gde i saradnjom po pitanju izvoza mlađi. U pregovorima smo sa Mađarskom konstantnim, ali trenutno nemamo neku posebnu saradnju, sem na naučnoj bazi. Za ljubitelje lepe prirode, pecanja i kvalitetnog aktivnog odmora, Kapetanski rit je odlična destinacija. Posetioci mogu da uživaju i u čardi Kapetanski rit, koja se nalazi na samoj obali Palićkog jezera. Agromarket se i danas pobrinuo da dobijete tačne informacije koje se tiču vremenskih prilika u Srbiji. U Srbiji danas sunčano i tropski toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, a u severnim i jugozapadnim predelima i pojava pljuskova sa grmljavinom. Lokalno se očekuju i vremenske nepogode. Najviša dnevna temperatura je od 32 do 36 stepeni. Sutra i početkom sledeće sedmice bit će promenljivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom posle podne i uveče. Ponegde se očekuje i pojava vremenskih nepogoda. Tropske temperature će tek od ponedeljka biti u manjem padu, a u utorak i sredu bit će osetno svežije, sa maksimalnim temperaturama od 23 stepena do 30 stepeni. Pratili ste još jedan Agrodan. Sve naše emisije možete pogledati i na web portalu agrodan.rs. I ne zaboravite, sa nama dobar gazda uvek ima informaciju više. Doviđenja!